Od kraja rata prošlo je više od 20 godina, a svako preostalo neeksplodirano ubojno sredstvo, kažu stručnjaci, postaje sve nestabilnije. Federalna uprava civilne zaštite operacije uklanjanja izvodi sa 11 deminerskih timova, koji površine čiste od mina, kasetne municije i drugih neeksplodiranih ubojnih sredstava. Na području naše kantona djeluje tim Tuzla A koji je u 2016. godini odradio ogroman posao. Deminirana površina od oko milion metara kvadratni sasvim zadovoljava i uklapa se u trenutne uvjete kad je u pitanju bezbiđivanja financijskih sredstava i zainteresiranost domaćih i stranih kompanija za izvođenje deminerskih akcija. Kad je u pitanju neutralisanje neeksplodiranih ubojitih sredstava, na našem području djeluje tim Federalne uprave civilne zašte, takozvani tim Tuzla A, koji je ove godine sa današnjim danom uklonio nešto preko 10.000 komada neeksplodiranih ubojitih sredstava. Tu je prije svega najveći broj sitne municije, ali i znatan broj drugih minsko-eksplodivnih sredstava, kao što su znači, ručne bombe, projektili i trombloni. Inače, na području Federacije Bosne i Hercegovine u prvi šest mjeseci prošle godine uklonjene su 283 protiv pješadijske mine, zatim 111 protiv tenkovskih mina i 45.000 komada streljačke municije. Zanimljivo je istoći da je u proteklih deset godina Federalna uprava civilne zaštite uklonila oko 50 komada aviobombi. Kada govorimo o kantonalnoj upravi civilne zaštite Tuzla, treba istoći da oni pokrivaju 13 općina, odakle im građani i pripadnici policijskih snaga prijavljuju sva pronađena neeksplodirana ubojna sredstva, na što brzo reaguju. Što se tiče deminiranja, ono se nastavlja i u ovoj godini, a očekuju se slični rezultati kao i tokom prošle godine.